Radovi na rekonstrukciji magistralnog puta Prijedor-Banja Luka odvijaće se u tri faze. Saobraćaj će od ponedjeljka 15. marta na ovoj dionici biti zatvoren i odvijaće se alternativnim pravcima. Samo trajanje u ovom momentu zavisi od dinamike radova, ali gledat ćemo da ga svedemo na najmanju moguću mjeru i ovom prilikom apelujem na učesnike u saobraćaju za strpljenje i da u startu planiraju svoje vrijeme koje će u ovom momentu ipak biti nešto duže, ali sa namjerom da kasnije ipak skratimo vrijeme putovanja do Banja Luke odavde. Ovo je jedan od najprometnijih putnih pravaca u Srpskoj i na pojedinim dionicama dnevno saobraća i do 10.000 vozila. Osim toga, ovo je put na kojem su česte saobraćene nezgode. Njegovom sanacijom bit će povećana i bezbijednost saobraćaja, tvrde nadležni. Napomenuo bih samo i da je na ovoj dionici identifikovano više opasnih mjesta što će nakon sanacije, odnosno rehabilitacije, biti sanirano. Na ovom dijelu je bio veliki broj saobraćajnih nesreća i ovo će uveliko pomoći da taj broj saobraćajnih nesreća smanjimo, jer svaki spašeni ljudski život nema vrijednost koja može da to nadoknadi. Radovi su povjereni firmama Prijedor putevi i Kozara putevi. Želim da napomenem da se stvarno moramo prilagoditi, biti strpljivi, jer nakon ovoga putni pravac koji bude saniran će biti, ajde kažem, vrhunski za korisnike saobraćaja i u budućnosti će se sigurno skratiti putovanje na potezu Prijedor-Banja Luka. Dužina putne dionice koja će biti rekonstruisana je oko 38 km. Vrijednost investicije je oko 22 miliona maraka. Rok za završetak radova je godina i pol.